Podaci o plaćanju poreza na imovinu tokom tri kvartala ove godine u Pirotu pokazuju da Piroćanci redovno plaćaju ove dažbine. Podaci kažu da su Piroćanci prilično revnosni što se tiče poreza na imovinu, a naročito penzioneri, oni su onako redovni. Naplata je u okviru planirane. Imamo povećanje naplate od prilike 8% sada kada presečemo neko stanje, a pre svega je to rezultat nepovećanih cena u odnosu na prošlu godinu, već dolaze do izražaja rezultati popisa nepokretnosti koji smo sproveli na terenu tokom ove godine. Projekat reforma poreza na imovinu realizovan je od aprila, a na terenu je u Pirotu bilo 12 popisivača. Njihov zadatak je bio da popišu sve nepokretnosti koje su van poreske evidencije. Možemo da kažemo da je rezultat popisa 3800 novih poreskih prijava, odnosno ukupno novododata kvadratura koja do sada nije bila u evidenciji, a naći će se zadalje u sistemu porezivanja, je 129.000 kvadrata. To konkretno za građane znači da će plaćati veći porez, ali to je realni porez koji do sada nisu plaćali. Naime, stav je gradske uprave da za svu tu novododatu kvadraturu koja je postojala izgrađena i ranije godine još 90-ih, a bila na starim poreskim prijavama kod nas, građani neće snositi retroaktivne posledice, znači nećemo naplaćivati retroaktivno kroz rešenja 5 godina unazad. Znači, samo je za ovu godinu uvećena su poreska rešenja većini građana, a jedan deo će ostati nakon obrade materijala za 2019. godinu. Od 1. januara počeće sa funkcionisanjem i jedinstveni informacioni sistem. To je jedan servis građana, svih poreskih obveznika, a mi lokalne poreske administracije umrežit ćemo svoje kapacitete i stanja svih poreskih obveznika, podatke, a sami poreski obveznici će moći uvidom direktno na sajtu upitom stanja da dobiju sve neophodne podatke za svoje nepokretnosti na bilo kom gradu u Republici Srbiji. U toku je i kampanja Švajcarske agencije za razvoj Da se upoznamo, čiji je cilj podizanje svesti građana o važnosti transparentnog upravljanja javnim finansijama na nacionalnom i lokalnom nivou. Građani sve primedbe i sugestije vezane za porez na imovinu i participativno budžetiranje mogu dostaviti u kancelarijama 70 i 40 gradske uprave putem maila poreska@pirot.rs ili telefonom na brojeve 30557 0 i 305 540.